U 10 utakmica u grupi D kvalifikacija za svetsko prvenstvo, strateg Slavoljub Muslin sa svojim igračima izborio je direktan plasman na mundijal. Epilog, smena selektora. Konstantno se pominje da smo igrali u slaboj grupi. Podsećam da sam Srbiju preuzeo u maju prošle godine kada je ona bila 56. na FIFA rang listi. Baš u tom periodu su Austrija, Wales i Republika Irska bili učesnici evropskog prvenstva, Wales polufinalista. Wales je bio 12, Irska 23, Austrija 31. na listi. Mi smo u grupi sa ovim selekcijama bili prvi, imali 6 pobjeda, 3 remija i samo jedan poraz. Muslinu se u grehe ubraja i to što nije u selekciju zvao Sergeja Milinkovića Savića, koji odlično igra u Laciju, na što je bivši selektor rekao da Sergejev menadžer vodi hajku protiv njega. Uz neigranje Sergeja i loša igra u pobjedi protiv Gruzije u poslednjem kolu kvalifikacija, mnogima je trn u oku. Mislim da bi tu bilo dragoceno i lekovito za sve nas da postanemo iole realni i da nekako vidimo gde smo, šta smo i koliko vredimo, pa ako se taj cilj ostvari, onda jeste dobro, a ako se ne ostvari, onda analiziramo šta nije dobro. U ovom slučaju dobili smo direktno plasman na svetsko prvenstvo i dan kasnije zaključili kako to ništa ne valja. Neobična šok terapija bi trebalo da donese dobar rezultat sledećeg leta. Ovo nije prvi put da će fudbalska reprezentacija Srbije na neko veliko takmičenje otići iz turbulentne atmosfere, s obzirom da je i pred svetsko prvenstvo u Južnoj Africi 2010. godine selekcija otišla uz naznake moguće svađe između tadašnjeg predsjednika Fudbalskog saveza i selektora Radomira Antića. Autor satirične emisije 24 minuta i, kako kaže ljubitelj fudbala, veruje da se novonastali požar mora brzo gasiti, a u medijskim spekulacijama kao glavni kandidat za novog selektora spominje se Dragan Stojković Piksi. Bilo bi najgore u cijeloj priči ovo što smo pročitali, da Piksi, koga ja mnogo volim, preuzme klupu mjesec dana pre mundijala. Molim vas, apelujem na Fudbalski savez. Ako ste već oterali Muslina, presecite, postavite trenera i odmah neka krene sa radom sa nacionalnim timom. Nemoj da čekamo mjesec dana i da se nerviramo i da se pravi loša karma u reprezentaciji, lošija nego što je već napravljena. Eto. A da li će se popraviti, videće se već na prijateljskim susretima 10. novembra protiv Kine i 4 dana kasnije protiv Južne Koreje. Dušan Hadžinikolić, Al Jazeera, Beograd.